Vjerovjesnici, u ime Allaha, milostivog, samilosnog. Ljudima se bliži čas polaganja računa njihova, a oni, bezbrižni, ne mare za to. I ne dođe im ni jedna nova opomena od gospodara njihova kojoj se, slušajući je, ne podsmjehuju srca rasijanih. A mnogobožci govore šapatom, da li je ovaj nešto drugo do čovjeka kao i vi? Zar ćete slijediti vrađbinu, a vidite da jest? Gospodar moj zna, reče on, šta se govori i na nebu i na zemlji. On sve čuje i sve zna. Oni čak govore, to su samo smušeni snovi. On ga izmišlja, on je pjesnik. Neka nam donese kakvo čudo kao i prijašnji poslanici. Nijedan grad koji smo prije njih uništili nije u čudo povjerovao, pa zar će ovi vjerovati? I prije tebe smo samo ljude slali kojima smo objavljivali. Zato pitajte sljedbenike knjige ako ne znate vi. Mi ih nismo stvarali kao bića koja žive bez hrane, ni oni nisu besmrtni bili. Poslije smo im obećanje ispunjavali i njih i one koje smo htjeli spasavali, a one koji su nevaljali bili, uništavali. Mi vam knjigu objavljujemo u kojoj je slava vaša, pa zašto se ne opametite? A koliko je bilo nevjerničkih sela i gradova koje smo uništili i poslije koji smo druge narode podigli i čim bi silu našu osjetili, kud koji bi se iz njih razbježali, ne bježite. Vratite se uživanjima vašim i domovima vašim. Možda će vas neko što upitati. Teško nama, oni bi govorili. Mi smo zaista nevjernici bili. I kukali bi tako sve dok ih ne bismo učinili kao žito požnjeveno, nepomičnim. Mi nismo stvorili nebo i zemlju i ono što između njih da se zabavljamo. Da smo htjeli da se zabavljamo, zabavljali bismo se onako kako nama dolikuje, ali mi to ne činimo, nego istinom suzbijamo laž. Istina je uguši i laži nestane, a teško vama zbog onoga što o njemu iznosite. Njegovo je ono što je na nebesima i na zemlji, a oni koji su kod njega ne zaziru da mu se klanjaju i ne zamaraju se, hvale ga noću i danju, ne malaksavaju. Zar će kumiri koje oni od zemlje prave mrtve oživjeti? Da zemljom i nebesima upravljaju drugi bogovi, a ne Allah, poremetili bi se. Pa nek je uzvišen Allah, gospodar arša od onoga što mu pripisuju. On neće biti pitan za ono što radi, a oni će biti pitani. Zar da pored njega oni uzimaju bogove? Reci, dokažite. Ova knjiga je pouka za moje sljedbenike, a bilo je knjiga i za one koji su prije mene bili i nestali. Međutim, većina njih ne zna istinu, pa zato glave okreće. Prije tebe ni jednog poslanika nismo poslali, a da mu nismo objavili. Nema Boga osim mene, zato se meni klanjajte. Oni govore, milostivi ima dijete, hvalje neka je on, a meleki su samo robovi poštovani. Oni ne govore dok on ne odobri i postupaju onako kako on naredi. On zna šta su radili i šta će uraditi i oni će se samo za onoga kojim on bude zadovoljan zauzimati, a oni su i sami iz strahopoštovanja prema njemu brižni. A onoga od njih koji bi rekao, ja sam doista pored njega Bog, kaznili bismo džehennemom, jer mi tako kažnjavamo mnogobožce. Zar ne znaju nevjernici da su nebesa i zemlja bili jedna cjelina, pa smo ih mi raskomadali i da mi od vode sve živo stvaramo? I zar neće vjerovati? Mi smo po zemlji nepomične planine razmjestili da ih ona ne potresa i po njima smo staze stvorili da bi oni kuda žele stizali. I to što je nebeski svod osiguran, naše je djelo, a oni se ipak okreću od znamenja koja su na njemu. I noć i dan njegovo su djelo, i sunce i mjesec i svi oni nebeskim svodom plove.
Nijedan čovjek prije tebe nije bio besmrtan. Ako ti umreš, zar će oni do vijeka živjeti? Svako živo biće smrt će okusiti. Mi vas stavljamo na kušnju i u zlu i u dobru i nama ćete se vratiti. Kada te vide nevjernici, samo ti se rugaju. Je li to onaj koji vaše bogove huli, a oni sami ne vjeruju kad se spomene milostivi? Čovjek je stvoren od žurbe, pokazat ću ja vama doista dokaze svoje, zato me ne požurujte. Oni govore, kada će već jednom ta prijetnja, ako istinu govorite, a da nevjernici znaju da tada neće moći da otklone vatru od lica svojih i leđa svojih i da im niko neće moći pružiti pomoć, nego da će im nenadano doći i zaprepastiti ih i da je neće moći nazad vratiti i da im se neće vremena dati. I prije tebe su poslanike ruglu izvrgavali, pa je one koji su im se rugali stiglo baš ono o čemu su se rugali. Reci, ko će vas od milostivog noću i danju štititi? Niko. Pa ipak oni od Kur'ana glave okreću. Zar će ih njihova božanstva, a ne mi, odbraniti? Ta ona sama sebi ne mogu pomoći i niko nevjernike od naše kazne ne može pod okrilje uzeti. Mi smo ovima, a i precima njihovim, dali da uživaju, pa su im dani radosti dugi. A zar oni ne vide da mi u zemlju njihovu dolazimo i da je s krajeva njezinih umanjujemo, pa kako bi oni bili pobjednici? Reci, ja vas opominjem objavom, ali gluhi ne čuju poziv kad se opominju, a da ih samo dašak kazne gospodara tvoga dotakne, sigurno bi povikali, teško nama, doista smo sami sebi nepravdu učinili. Mi ćemo na sudnjem danu ispravne Terezije postaviti, pa se nikome krivo neće učiniti. Ako nešto bude teško koliko zrno gorušice, mi ćemo zato kazniti ili nagraditi, a dosta je što ćemo mi račune ispitivati. Mi smo Musau i Harunu dali Tevrat, svjetlo i pouku, za one koji se budu grijeha klonili, za one koji se gospodara svoga budu bojali i kada ih niko ne vidi i koji od časa oživljenja budu strepjeli. A i ovaj Kur'an je blagoslovljena pouka koju objavljujemo, pa zar da ga vi poričete? Mi smo još prije Ibrahimu razboritost dali i dobro smo ga poznavali. Kad on ocu svome i narodu svome reče, kakvi su ovo kumiri kojima se i dan i noć klanjate? Oni odgovoriše, i naši preci su im se klanjali. I vi ste, a i preci vaši bili u očitoj zabludi, reče. Govoriš li ti to ozbiljno ili se samo šališ? Upitaše oni. Ne, reče. Gospodar vaš je gospodar nebesa i zemlje. On je njih stvorio i ja ću vam to dokazati. Tako mi Allaha, ja ću, čim se udaljite vaše kumire, udesiti. I porazbija ih onu komade, osim onoga najvećeg, da bi se njemu obratili. Ko uradi ovo sa bogovima našim, povikaše oni, zaista je nasilnik. Čuli smo jednog momka kako ih huli, rekoše, ime mu je Ibrahim. Dovedite ga da ga ljudi vide, rekoše, da posvjedoče. Jesi li ti uradi ovo s bogovima našim, o Ibrahime, upitaše. To je učinio ovaj najveći od njih. Pitaj to ih ako umiju da govore, reče on. I oni se zamisliše, pa sami sebi rekoše, vi ste zaista nepravedni. Zatim glave oboriše i rekoše, da ti znaš da ovi ne govore. Pa zašto se onda umjesto Allahu klanjate onima koji vam ne mogu ni koristiti, niti od vas kakvu štetu otkloniti, upita on. Teško vama i onima kojima se umjesto Allahu klanjate. Zašto se ne opametite? Spalite ga i bogove vaše osvetite. Ako hoćete išta da učinite, povikaše. O vatro, reko smo mi, ostani hladna i spasi Ibrahimu. I oni htjedoše da mu postave zamku, ali ih mi onemogući smo. I spasi smo i njega i Luta u zemlju koju smo za ljude blagoslovili. I pokloni smo mu Ishaka i Jakuba kao unuka i sve učini smo dobrim. I učini smo ih vjerovjesnicima da upućuju prema zapovjedi našoj.
i objavi smo im da čine dobra djela i da molitvu obavljaju i da milostinju udjeljuju, a samo su se nama klanjali. I Lutu mudrost i znanje dado smo iz grada ga, u kom su stanovnici njegovi odvratne stvari činili, izbavi smo to, uistinu bijaše narod razvratan i zao. I u milost našu ga uvedo smo, on je doista od onih dobrih. I Nuhu se, kad u davno vrijeme zavapi, odazva smo i njega i čeljad njegovog jada velikoga spasi smo, i od naroda ga, koji je smatrao neistinitim dokaze naše, zaštiti smo. To bijahu opaki ljudi, pa ih sve potopi smo. I Davudu i Sulejmanu, kada su sudili o usjevu, što su ga noću ovce nečije opasle, i mi smo bili svjedoci suđenju njihovu. I učini smo da Sulejman pronikne u to, a obojici smo mudrost i znanje dali. I potčini smo planine i ptice da s Davudom Allaha hvale, to smo mi bili kadri učiniti. I nauči smo ga da izrađuje pancire za vas, da vas štite u borbi s neprijateljem, pa zašto niste zahvalni? A Sulejmanu vjetar jaki i poslušnim učini smo, po zapovjedi njegovo je puhao prema zemlji koju smo blagoslovili, a mi sve dobro znamo. I šeitane neke da zbog njega rone, radili su i poslove druge, i nad njima smo mi bdjeli. I Ejubu se, kada je gospodaru svome zavapio, mene je nevolja snašla, a ti si od milostivih, najmilostiviji. Odaza smo i nevolju mu koja ga je morila otkloni smo, i vrati smo mu milošću našom, čeljad njegovu, i uz njih još toliko i da bude pouka onima koji se nama klanjaju. I Ismailu, i Idrisu, i Zulkiflu, a svi su oni bili strpljivi. I oba su smo ih milošću našom, oni doista bijahu dobri. I Zununu se kada srdit ode i pomisli da ga nećemo kazniti, pa poslije u tminama zavapi, nema Boga osim tebe, hvalje neka si, a ja sam se zaista ugriješio prema sebi. Odazva smo i tegobe ga spasi smo. Eto, tako mi spasavamo vjernike. I Zekerijahu se, kada zamoli gospodara svoga, gospodaru moj, ne ostavljaj me sama, a ti si jedini vječan. Odazva smo i izliječivši mu ženu, Jahja mu pokloni smo. Oni su se trudili da što više dobra učine i molili su nam se u nadi i strahu i bili su prema nama ponizni. A i onu koja je sačuvala djevičanstvo svoje, u njoj život udahni smo. I nju i sina njezina znamenjem svjetovima učini smo. Ova vaša vjera jedina je prava vjera, a ja sam vaš gospodar, zato se samo meni klanjajte. I oni su se između sebe u vjeri podvojili, a svi će se nama vratiti. Ko bude dobra djela činio i usto vjernik bio, trud mu neće lišen nagrade ostati, jer smo mu ga zasigurno mi pribilježili. A nezamislivo je da se stanovnici bilo kojeg naselja koje smo mi uništili, neće nama vratiti. I kad se otvore Jeđuđ i Međuđ, i kad se ljudi budu ni sve strmine žurno spuštali i približi se istinita prijetnja, tada će se pogledi nevjernika ukočiti, teško nama, mi smo prema ovome ravnodušni bili, mi smo sami sebi nepravdu činili. I vi i oni kojima se pored Allaha klanjate, bit ćete gori u džehennemu, a un ćete doista ući. Da su oni bogovi, ne bi u nju ušli, i svi će u njemu vječno boraviti. U njemu će prigušeno uzdisati, u njemu ništa radosna neće čuti, a oni kojima smo još prije lijepu nagradu obećali, oni će od njega daleko biti. Huku njegovu neće čuti i vječno će u onom što im budu duše željeli uživati. Neće ih brinuti najveći užas, nego će ih meleki dočekivati. Evo, ovo je vaš dan, vama obećan. Onoga dana kad smotamo nebesa
kao što se smota list papira za pisanje. Onako kako smo prvi put iz ništa stvorili, tako ćemo ponovo iz ništa stvoriti. To je obećanje naše. Mi smo doista kadri to učiniti. Mi smo u Zeburu poslije te vrata napisali da će zemlju moji čestiti i robovi naslijediti. U ovom je doista pouka za ljude koji se budu Allahu klanjali, a tebe smo samo kao milost svjetovima poslali. Reci, meni se objavljuje da je vaš Bog jedan Bog, zato se samo njemu klanjajte. I ako oni leđa okrenu, ti reci, ja sam vas sve, bez razlike opomenuo, a ne znam da li je blizu ili daleko ono čime vam se prijeti. On zna glasno izgovorene riječi, zna i ono što krijete, a ja ne znam da nije to vama iskušenje i pružanje uživanja još za izvjesno vrijeme. Gospodaru moj, presudi onako kako su zaslužili, reče on, a od gospodara našega, milostivoga, treba tražiti pomoć protiv onoga što vi iznosite. Hadž. U ime Allaha, milostivog, samilosnog. O ljudi, gospodara svoga se bojte. Zaista će potres, kada smak svijeta nastupi, veliki događaj biti. Na dan kad ga doživite, svaka dojlja će ono što doji zaboraviti, a svaka trudnica će svoj plod pobaciti. I ti ćeš vidjeti ljude pijane, a oni neće pijani biti, već će tako izgledati zato što će Allahova kazna strašna biti. Ima ljudi koji se bez ikakva znanja prepiru Allahu i koji slijede svakog šeitana prkosnoga, za koga je već određeno da će svakog onog koga uzme za zaštitnika na stramputicu zavesti i u patnju ga ognjenu dovesti. O ljudi, kako možete sumnjati u oživljenje, pa mi vas stvaramo od zemlje, zatim od kapi sjemena, potom od ugruška, zatim od grude mesa vidljivih i nevidljivih udova, da vam pokažemo moć našu. A u materice smještamo šta hoćemo, do roka određenog. Zatim činimo da se kao dojenčad rađate i da poslije do muževnog doba uzrastete. Jedni od vas umiru, a drugi duboku starost doživljavaju, pa začas zaboravljaju ono što saznaju. I ti vidiš zemlju kako je zamrla, ali kad na nju kišu spustimo, ona ustrepće i uzbuja i iz nje iznikne svakovrsno bilje prekrasno. Zato što Allah postoji i što je on kadar da mrtve oživi i što on sve može i što će čas oživljenja, u to nema sumnje, doći i što će Allah one u grobovima oživjeti. Ima ljudi koji su Allahu prepiru bez ikakva znanja i bez ikakva nadahnuća i bez knjige svetilje, hodeći nadmeno, da bi se Allahova puta odvraćali. Njih na ovom svijetu čeka poniženje, a na onom svijetu daćemo im da iskuse patnju u ognju. Eto, to je zbog dijela ruku tvojih, jer Allah nije nepravedan prema robovima svojim. Ima ljudi koji se Allahu klanjaju, ali bez pravog uvjerenja. Ako ga prati sreća, on je smiren, a ako zapadne i u najmanje iskušenje, vraća se nevjerstvu, pa tako izgubi i ovaj i onaj svijet. To je uistinu očiti gubitak. On se, pored Allaha, klanja onome koji od njega ne može nikakvu štetu otkloniti, niti mu može bilo kakvu korist pribaviti. To je zaista velika zabuda. Klanja se onome čije će mu klanjanje prije nauditi nego od koristi biti, a takav je doista loš zaštitnik i zao drug. Allah će one koji vjeruju i dobra djela zaista uvesti u džennetske bašće kroz koje će rijeke teći. Allah radi ono što hoće. Onaj ko misli da poslaniku Allah neće pomoći, ni na ovom, ni na onom svijetu, neka rastegne uže do tavanice i neka razmisli da li će njegov postupak
ako se objesi, otkloniti ono zbog čega se on ljuti. I tako, eto, mi ga u vidu jasnih ajeta objavljujemo. Allah će onome kome on hoće na pravi put ukazati. Allah će na sudnjem danu odvojiti vjernike od jevreja, sabijaca, kršćana, poklonika vatre i mnogobožaca. Allah je zaista o svemu obaviješten. Zar ne znaš da se i oni na nebesima i oni na zemlji Allahu klanjaju, a i sunce i mjesec i zvijezde i planine i drveće i životinje i mnogi ljudi, a mnogi kaznu zaslužuju. A koga Allah ponizi, nikoga ne može poštovanim učiniti. Allah ono što hoće radi. Ova dva protivnička tabora spore se oko gospodara svoga. Onima koji ne budu vjerovali, bit će odijela od vatre skrojena, a ključala voda bit će na glave njihove ljevana. Od nje će se istopiti ono što je u trbusima njihovim i koža, a gvozdenim maljevima bit će mlačeni. Kad god pokušaju da zbog teškog jada iz nje iziđu, bit će u nju vraćeni. Iskusite patnju u užasnoj vatri, a one koje budu vjerovali dobra djela činili. Allah će sigurno uvesti u džennetske bašće, kroz koje će rijeke teći. U njima će se narukvicama od zlata i biserom kititi, a odjeća će im svilena biti. Oni su bili nadahnuti da govore lijepe riječi i bili su nadahnuti na put onoga koji je hvale dostojan. Nevjernicima i onima koji odvraćaju od Allahova puta i časnog hrama, a mi smo ga namijenili svim ljudima, kako za mještanina, tako i za došljaka. I onome ko u njemu bilo kakvo nasilje učini, daćemo da patnju nesnosnu iskusi. I kada smo kao pribježište Ibrahimu pokazali mjesto gdje je hram, rekli smo, ne smatraj nama nikoga ravnim. I očisti ovaj hram moj za one koji će ga obilaziti, koji će tu u blizini njegovoj stanovati i koji će molitvu obavljati. I oglasi ljudima hađ. Dolazit će ti pješke i na kamilama iznurenim, dolazit će iz mjesta daleki, da bi korist imali i da bi određene dane prilikom klanja kurbana, kojim ih je Allah obskrbio, njegovo ime spominjali. Jedite meso njihovo, a nahranite i siromaha ubogog. Zatim, neka sa sebe prljavštinu uklone, neka svoje zavjete ispune i neka oko hrama drevnog obilaze. Eto toliko. Ako opoštuje Allahove svetinje, uživat će milost gospodara svoga, a dozvoljena vam je stoka, osim one o kojoj vam je rečeno. Pa budite što dalje od kumira pogani i izbjegavajte što više govor neistiniti. Budite iskreno Allahu odani. Ne smatrajte nikoga njemu ravnim, a onaj ko bude smatrao da Allahu ima ko ravan, bit će kao onaj koji je s neba pao, koga su ptice razgrabile, ili kao onaj kojeg je vjetar u daleki predio odnio. Eto toliko. Pa tko poštiva Allahove propise, znak je čestita srca. Vama one služe do određenog roka, a poslije njihovo mjesto je kraj drevnog hrama. Svakoj vjerskoj zajednici propisali smo klanje kurbana, da bi spominjali Allahovo ime prilikom klanja stoke koju im on daje. Vaš Bog je jedan Bog. Zato se samo njemu iskreno predajte, a radosnom vješću obraduj poslušne, čija srca, kad se Allah pomene, strah obuzme, i one koji strpljivo podnose nevolje koje ih zadese, i one koji molitvu obavljaju i koji od onoga što im mi dajemo udjeljuju. A kamile smo vam učinili jednim od Allahovih obreda hađa, i vi od njih imate koristi. Zato spominjite Allahovo ime kada budu u redove poređane, a kad padnu na zemlju, jedite ih, a nahranite i onoga koji ne prosi, a i onoga koji prosi. Tako smo vam i podčinili da biste zahvalni bili. Do Allaha neće doprijeti meso njihovo i krv njihova,
ali će mu stići iskreno učinjena dobra djela vaša. Tako vam ih je počinio da biste Allaha veličali, zato što vas je uputio, i obraduj one koji dobra djela čine. Allah doista štiti vjernike. Allah sigurno ne voli ni jednog izdajnika, nezahvalnika. Dopušta se odbrana onima koje drugi napadnu, zato što im se nasilje čini. Allah je doista kadar da ih pomogne. Onima koji su ni krivi ni dužni zavičaja svoga prognani, samo zato što su govorili: gospodar naš je Allah, a da Allah ne suzbija neke ljude drugima, do temelja bi bili porušeni manastiri i crkve i havre, a i džamije u kojima se mnogo spominje Allahovo ime. Allah će sigurno pomoći one koji vjeru njegovu pomažu, ta Allah je zaista moćan i silan. One koji će, ako im damo vlast na zemlji, molitvu obavljati i milostinju udjeljivati, i koji će tražiti da se čine dobra djela, a odvraćati od nevaljali, Allahu se na kraju sve vraća. A to što te oni smatraju lažnim, pa i prije njih su narod Nuhov, Jad i Semud poslanike smatrali lažnim, i narod Ibrahimov, i narod Lutov, i stanovnici Medjena, a lažnim je smatrani Musa, i ja sam nevjernicima vremena davao, zatim sam ih kažnjavao, i kakva je samo bila kazna moja. I koliko smo naselja uništili, čiji su žitelji griješni bili, i ona se opustila, samo su ruševine ostale. I koliko bunareva ima zapušteni, i koliko visokih palata ima prazni. Zašto oni po svijetu ne putuju, pa da srca njihova shvate ono što treba da shvate, i da uši njihove čuju ono što treba da čuju, ali oči nisu slijepe, već srca u grudima. Oni od tebe traže da ih kazna što prije stigne, i Allah će ispuniti prijetnju svoju. A samo jedan dan u gospodara tvoga traje koliko hiljadu godina po vašem računanju. I koliko je bilo naselja čiji su žitelji bili nepravedni, kojima sam ja kaznu odlagao da bih najzad kaznio, a meni se sve vraća. Reci: o ljudi, ja sam tu da vas javno opomenem. One koji budu vjerovali i dobra djela činili čeka oproštaj i opskrba plemenita. A oni koji se budu trudili da dokaze naše poreknu, uvjereni da će nam umaći, bit će stanovnici u džehennemu. Prije tebe mi ni jednog poslanika i vjerovjesnika nismo poslali, a da šejtan nije, kad bi on što kazivao, ukazivanje njegovo nešto ubacio. Allah bi ono što bi šejtan ubacio uklonio, a zatim bi riječi svoje učvrstio. Allah sve zna i mudar je. Da bi ono što je šejtan ubacio učinio iskušenjem za one čija su srca bolesna, i za one čija su svirepa, a nevjernici su zaista u beskrajnoj neslozi. I da bi oni koji su znanjem obdareni spoznali da je Kur'an istina od gospodara tvoga, pa unj povjerovali, i da mu srca njihova budu sklona, Allah će vjernike doista na pravi put izvesti. A nevjernici neće prestati da unj sumnjaju, sve dok im iznenada smrt ne dođe ili dok ne osjete patnju na onom svijetu. Tog dana vlast će samo Allah imati. On će im suditi. Vjernici i oni koji su dobra djela činili bit će u džennetskim bašćama uživanja, a nevjernici i oni koji su ajete naše poricali, oni će u patnji sramnoj boraviti. Allah će zaista lijepo nagraditi one koji su svoj rodni kraj napustili, da bi se na Allahovu putu borili, pa zatim poginuli ili umrli, jer Allah najbolje nagrađuje. On će ih u mjesto kojim će oni biti zadovoljni doista uvesti. Allah sve zna i blag je. Eto tako. A onome koji istom mjerom uzvrati za učinjeno zlo i kome opet nepravda bude učinjena, Allah će sigurno pomoći. Allah je onaj koji grijehe poništava i koji ih prašta.
Eto tako, Allah smjenjuje noć danom, a dan noću. I Allah je onaj koji sve čuje i sve vidi. To je zato što Allah postoji, a oni kojima se oni pored Allaha klanjaju ne postoje, i zato što je Allah uzvišen i velik. Zar ne vidiš da Allah s neba spušta kišu, od koje zemlja zazeleni? Allah je zaista dobar i sveznajući. Njegovo je ono što je na nebesima i ono što je na zemlji. Allah doista nije ni o kome zavisan i on je jedini hvale dostojan. Zar ne vidiš da je Allah sve što je na zemlji vama podredio, pa i lađe koje voljom njegovom morem plove? On drži ono što je na nebu, da ne bi palo na zemlju, osim ako on to dopusti. Allah je uistinu prema ljudima blag i milostiv. On vam daje život i zatim će vam ga oduzeti i poslije vas opet oživjeti, a čovjek je zaista nezahvalan. Svakoj vjerskoj zajednici propisali smo vjerozakon prema kome je trebalo da se vlada i ne dozvoli nikako da se s tobom o tome raspravlja. Ti pozivaj svome gospodaru jer ti si uistinu na pravom putu. A ako se oni budu s tobom prepirali, reci: Allah dobro zna ono što vi radite. Allah će vam na sudnjem danu presuditi onome u čemu se razilazite. Zar ne znaš da je Allahu poznato sve što je na nebu i na zemlji? To je sve u knjizi. To je uistinu Allahu lahko. Mnogobožci se, pored Allaha, klanjaju onima za koje im on nije poslao nikakav dokaz. I onima sami ništa ne znaju, a mnogobožcima neće niko pomoći. A kad im se naši jasni ajeti kazuju, ti primjećuješ veliko negodovanje na licima onih što ne vjeruju, koji umalo da ne nasrnu na one koji im riječi naše kazuju. Reci: hoćete li da vam kažem što će vam biti mrže od toga? Vatra kojom Allah nevjernicima prijeti, a grozno će ona prebivalište biti. O ljudi, evo jednog primjera, pa ga poslušajte. Oni kojima se vi, pored Allaha, klanjate, ne mogu nikako ni mušicu stvoriti, makar se radi nje sakupili. A ako bi im mušica nešto ugrabila, oni to ne bi mogli od nje izbaviti. Nejak je i onaj koji se klanja, a i onaj kome se klanja. Oni ne poznaju Allaha kako treba, a Allah je uistinu moćan i silan. Allah odabire poslanike među melekima i ljudima. Allah sve čuje i sve vidi. On zna šta su uradili i šta će uraditi. Allahu se sve vraća. O vjernici, molitvu obavljajte i gospodaru svome se klanjajte i dobra djela činite da biste postigli ono što želite, i borite se Allaha radi onako kako se treba boriti. On je vas izabrao i u vjeri vam nije ništa teško propisao, u vjeri pretka vašeg Ibrahima. Allah vas je odavno muslimanima nazvao i u ovom Kur'anu, da bi poslanik bio svjedok protiv vas i da biste vi bili svjedoci protiv ostalih ljudi. Zato molitvu obavljajte i zeka dajte i u Allaha se pouzdajte. On je gospodar vaš, i to kakav gospodar i kakav zaštitnik. Istinu je rekao uzvišeni Allah.